Elektroprivreda Republike Srpske jedina na Balkanu ima dogovorenu izgradnju 430 megavata instalisane snage u 5 objekata za koje je obezbijeđeno 800 miliona evra. Ovo preduzeće ima strateški cilj od 25 godina za fiksne cijene električne energije. Znajući da je u junu 1992. godine osnovana Elektroprivreda Republike Srpske, ove godine se obilježava 30 godina od njenog osnivanja. Iako su sva preduzeća u sistemu Elektroprivrede Republike Srpske poslovala pozitivno, matično preduzeće je prošle godine ostvarilo rekordan iznos od njenog osnivanja do danas, neto dobiti 80 miliona konvertibilnih maraka, ali su pojedinačne dobiti znatno više, rekao je Luka Petrović, generalni direktor Elektroprivrede Republike Srpske. Rekord je po tome prvo što smo održali pogonsku spremnost, što smo smanjili distributivne gubitke u distributivnim preduzećima i što smo održali investicioni korak koji smo započeli prije nekoliko godina. Negdje smo započeli prije 5-6 godina, negdje prije pola godine, godinu. Tako da je to svakako jedan kompleksan rezultat, pozitivan. Bolje rečeno, mi smo jedina elektroprivreda sada na Balkanu koja ima ugovorenih 430 megavata instalisane snage u izgradnji, koja ima obezbijeđena sredstva za svih tih 5 objekata, vrijednosti 800 miliona evra i čiji će doprinos biti 1100 gigavat časova električne energije na godišnjem nivou, što mogu da prevedem, što sada građani, govorim domaćinstva, potroše u Republici Srpskoj, znači 50% ćemo novih proizvesti u Elektroprivredi Republike Srpske. Petrović je istakao da su cijene električne energije u Republici Srpskoj najniže na Balkanu, te naveo da opozicija zbog neznanja širi neistine o poskupljivanju električne energije i privatizaciji Elektroprivrede Republike Srpske. Što se tiče naših domaćinstava u Republici Srpskoj, znači ja moram da kažem da je vlada Republike Srpske donela odluku da je Elektroprivreda kroz matično preduzeće javni snabdjevač. Mi kao javni snabdjevač, da ne bi povećavali cijenu građanima, mi smo pristupili poznatim modelima iz Evrope i uzeli smo upravo ugovor iz evropske zemlje jedne, zemlje Šengena čak. Imamo 5000 gigavat časova električne energije godišnje, a za građane je potrebno 3600, što znači da smo omogućili da više godina ne bude povećana cijena struje, rekao je Petrović, te da za razliku od svih zemalja u regionu koje uvoze električnu energiju, mi izvozimo. Moram da kažem da sada, koja je naša prednost u Republici Srpskoj, da ćemo mi moći nuditi dugoročno jednu fiksnu cijenu električne energije ozbiljnim proizvodnim kapacitetima iz Evrope. Jer Evropa ne može da podmiri svoje proizvodne kapacitete i ona će vrlo brzo iseljavati fabrike. Republika Srpska će moći da ponudi aranžman od 25 godina sa fiksnim cijenama električne energije za proizvodne pogone, što je strateški cilj, kaže Petrović. On je napomenuo da Elektroprivreda Republike Srpske ima ozbiljne zahtjeve ulaganja investitora iz Turske, Kine, Rusije, Izraela i Njemačke.